Dečiji šahovski klub Jose Raul Capablanca osnovan je 21. maja 2009. godine. Danas ovaj klub okuplja mladu talentovanu decu koja osvajaju brojne medalje na takmičenjima. Ponovo imamo izuzetne rezultate kada je u pitanju grad Beograd. Imamo prvo mesto u brzopoteznom šahu Dinamu Stajbašića i treće mesto kada je u pitanju Vukašin Ječmenica. Izuzetni rezultati za veoma kratak period rada i s obzirom da je Jose Raul Capablanca relativno mali klub u odnosu na ostale takmičare i kada je u pitanju Srbije i kada je u pitanju Beograd, stvarno izuzetni rezultati. Gradska opština Obrenovac maksimalno pomaže kroz program Eko Dinar koji je omogućio deci da se besplatno bave sportom, među kojima je i šah. Ove godine smo imali jedan novi dodatak, jedan boljitak, a to je finansiranje programa godišnjeg nivoa rada Jose Raul Capablanca, što je odmah apsolutno pomoglo pri organizaciji i odlasku na sva prvenstva, sada u Beogradu. Očekujemo rezultate za nekoliko dana iz Kragujevca. Ovi programi što su uključila opština su počeli da donose rezultate. Obrenovac kao grad ima dugu tradiciju šaha, ima ovdje puno majstorskih kandidata i FIDE majstora i prvokategornika. Međutim, ovakvi rezultati gdje se osvajaju prva ili treća mesta na kadetskim prvenstvima Beograda su u naše vreme bili retkost. Među talentovanim šahistima našao se i Vukašin Ječmenica. Ne bavim se dugo šahom, tek nekih godinu i po dana, što je malo u odnosu na druge igrače. Došao sam da igram šah iz ljubavi i znači mi da ovaj klub postoji. Osvojio sam treće mesto na kadetskom prvenstvu Beograda u standardnom šahu, to je sat vremena po igraču. Zadovoljan sam svojim uspehom i nastavit ću da radim i da se trudim da postižem što bolje rezultate. Svi koji žele da postanu deo kluba Jose Raul Capablanca su dobrodošli. Roditelji treba da znaju da ukoliko dete izrazi želju i zavoli šah, obavezno da ga dovedu u dečiji šahovski klub Jose Raul Capablanca. I pored rada, trenerskog rada sa talentovanom decom, imamo mi jedno udruženje šahovsko koje vodi isto jedan veliki šahovski entuzijasta i odlična šahistkinja svojevremeno, Biljana Evđenović, koja radi baš sa onom decom manjeg uzrasta, znači i preškolskog uzrasta, tako da nam ni to nije smetnja da bi se radilo kvalitetno s decom. I u proteklih 10 godina sa decom se radilo pažljivo i kvalitetno, a dokaz su i brojne nagrade. Mlade šahiste novi izazov očekuje 26. aprila, kada će se u Kragujevcu održati prvenstvo Srbije.